12. Međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost u Novoj Pazovi ove godine će biti održan pod okriljem CIOF-a Međunarodne organizacije folklornih festivala koja okuplja članice iz više od 90 zemalja i više od 300 svjetskih festivala. U okviru dva festivalska dana očekuju se i novine. CIOF festivali zahtevaju što više aktivnosti mimo samo igračkog dela i opšte tradicije, nego i opšte da se animiraju svi učesnici, da se radi od odraslim učesnicima ili mlađim kategorijama, da imaju razno razne radionice. I cene se festivali po tome koliko su aktivni mimo tih koncertnih večeri. Tako da mi smo angažovali ove godine, uključili smo našu osnovnu školu i pokušat ćemo da uradimo likovnu radionicu, muzičku radionicu i takmičenje neke sportske aktivnosti između dece. Radionice su planirane u petak prepodne. Pesmu koju nauče učesnici izvešće zajedno na večernjem programu, a nastali likovni radovi će biti izloženi za sve posetioce koncerata. Koncert u petak počinje u 20 časova, a u subotu je planirano defile ulicama mesta i koncert od 19 časova, također u sportskoj sali osnovne škole. Ulaz je besplatan. Među 900 učesnika koliko se očekuje, bit će i gosti iz inostranstva. Dolazi nam jedna osnovna škola iz Brežica iz Slovenije. Oni su dolazili u periodu kad smo imali poplave i nisu uspeli da se predstavili samo jednom i u jednom danu nisu uspeli da se predstave drugi dan. Evo, mi smo sad pokušali da im uzvratimo ponovo da dođu i oni su rado prihvatili poziv. Oni su doveli folklorni ansambl i hor osnovne škole. Pored njih dolazi grupa iz Novog Hana, iz opštine Elim Pelin, iz Bugarske, iz okoline Sofije. Pored ta dva ansambla imamo goste iz Republike Srpske kod Rudar iz Ugevika i Kulturno-umjetničko društvo Sveti Sava iz Vornika. Na festivalu će se predstaviti i folklorni ansambli iz Novog Sada, Sivca, Topole, Surduka, Stare i Nove Pazove. Organizator je Kulturno-umjetničko društvo Mladost iz Nove Pazove.